Između pokrajinske vlade i javnog preduzeća Putevi Srbije juče je potpisan ugovor o prenosu novca za finansiranje izrade plana detaljne regulacije, idejnog rešenja i projekta kao i pratećih studija i elaborata za izgradnju saobraćajnice, obilaznice Novi Sad-Bačka Palanka, kao i izrade tehničke dokumentacije studija, elaborata i urbanističko-tehničke dokumentacije za rekonstrukciju puta od Temerina do Bečeja. Ugovor su potpisali pokrajinski sekretar za energetiku, građevinarstvo i saobraćaj Ognjen Bijelić i direktor Puteva Srbije Zoran Drobnjak. Reč je o projektima vrednim 250 miliona dinara koje u jednakim delovima finansiraju pokrajinska vlada i resorno ministarstvo. I naravno, izrada plana detaljne regulacije za brzu saobraćajnicu koja treba da poveže Novi Sad i Bačku Palanku preko Veternika, Futoga, Begeča, Gložana, Čelareva i sve do Bačke Palanke, čime ćemo suštinski povezati Bačku Palanku brzom saobraćajnicom sa Novim Sadom i također rešiti jedan veliki problem. Zajedničkim novcem u naredne dve godine biće pripremljena projektna dokumentacija za izgradnju velike severne obilaznice, koja će omogućiti da kamioni više ne voze kroz Novi Sad, rekao je predsjednik pokrajinske vlade i dodao da je u toku i priprema projektne dokumentacije koja planira drugu saobraćajnu traku od Bačkog Jarka i obilaznicu oko Temerina u dužini oko 12 km. Već ćemo u budućnosti, a verujem da će u naredne 2 do 3 godine početi i radovi, imati kamione koji će, dakle, prolaziti i atarom Rumenke, iznad Veternika, Futoga, iznad Ložana, iznad Čelareva i dolaziti do kružnog toka do Bačke Palanke, i to će značiti mnogo. Čuli ste da vlada Srbije priprema izgradnju mosta na Dunavu između Bačke Palanke i Neština. To će biti jedna velika celina, značit će mnogo za Novi Sad, za Bački Petrovac, za Bačku Palanku, za Bač, za brojna sela koja će praktično imati pristup brzoj saobraćajnici. Mirović i Vesić obišli su juče radove na rekonstrukciji deonice državnog puta kroz Sremske Karlovce, za što je pokrajinska vlada obezbedila 307 miliona dinara. Ovde na ovom mestu u Sremskim Karlovcima vidite kako izgleda kada vredni putari Srem puta realizuju poslove. Verujem da ćemo u narednih 2 i po meseca, sasvim sigurno pre zime, obaviti ovaj posao. Ove godine će, kako je rečeno, početi izgradnja autoputa od Beograda do Zrenjanina, kasnije od Zrenjanina do Novog Sada, a u narednim nedeljama i izgradnja takozvanog Smajlija, brze saobraćajnice od granice naše zemlje sa Hrvatskom do granice sa Rumunijom, od Sombora do Srpske Crnje. Vesić je ovom prilikom najavio da će biti rekonstruisane i dve regionalne pruge u Vojvodini. Prema njegovim rečima, paralelna pruga sa brzom prugom Pančevo-Kikinda-Subotica i pruga Sombor-Vrbas.